pratite dnevnik televizije Infopuls. Dobro večer. Ovo je još jedno izdanje dnevnika televizije Infopuls. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, pomoćnik gradonačelnika Zoran Velinović, gradski veštak Goran Kostić, načelnik gradske uprave Dušan Aridonović i načelnik sekretarijata za inspekcijske poslove Boban Antanasijević juče su razgovarali sa privrednicima i to je drugi sastanak koji je organizovan u cilju pružanja podrške i uspostavljanja partnerskog odnosa. Privrednici su izneli problem nedostatka određenih kadrova i to zavarivača, obućarskih i tekstilnih radnika kao i drvno-prerađivačkih tehničara. Dogovoreno je da grad zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i privrednicima omogući šestomesečnu obuku za zainteresovane kandidate. Na narednom sastanku, koji će biti održan za dve nedelje, znaće se tačan podatak o broju deficitarnih kadrova, a lokalnim akcionim planom za zapošljavanje biće obuhvaćene i obuke. Sastanku su prisustvovali i predstavnici tehničke i hemijsko-tehnološke škole, gde će se obavljati obuke. Transparentno Srbija uz podršku misije OEBS-a iz Srbije sprovodi projekat podizanja nivoa transparentnosti u 6 gradova i opština u Pčinjskom i Raškom okrugu. Ovaj projekat se nadovezuje na prošlogodišnje ocenjivanje i rangiranje svih gradova i opština u Srbiji na osnovu indeksa transparentnosti lokalne samouprave kada je Vranje bilo na 6. mestu. Na osnovu podataka iz 2015. godine, ali i uvida u aktualno stanje, Transparentno Srbija je izradila analizu i preporuke za unapređenje transparentnosti. O tome će predstavnici Transparentnosti Srbije sutra razgovarati sa gradonačelnikom Vranja i predsednicima opština Bujanovac i Preševo. Planiran je sastanak i sa nadležnima u lokalnoj administraciji u cilju poboljšanja transparentnosti. Ambicije države jeste da osnaži područje na jugu Srbije, zato je dobar deo vlade Srbije dobio zadatak da se bavi Pčinjskim okrugom, posebno Vranjem, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović. Tokom nedavne posete premijera i članova vlade jugu Srbije, mapirane su moguće lokacije koje predstavljaju motivaciju za dolazak kako domaćih, tako i stranih investitora. Do kraja godine očekuje se završetak fabrike Top Sofa u kojoj će tokom prve faze biti upošljeno 180 ljudi, dok će nova radna mesta do kraja procesa biti otvorena za 400 do 600 ljudi. Ugovorili smo već neke konkretne stvari vezane za širenje kompanije Alfa Plan. Rukovodstvo je najavilo širenje i u drugim opštinama sem Vranja. A očekuje nas i objavljivanje prodaje zavisnih preduzeća kompanija Simpo i Junko koje će biti ponuđene investitorima. Najavljuje Stevanović. Stevanović dodaje da je potrebno prihvatiti činjenicu da stvari ne idu lako i jednostavno zbog zaostavština prethodne vlasti, ali da je najbitnije jasno opredeljenje vlade za promenu ekonomskih prilika u Vranju. Dragana Ilić-Marković, sudija Višeg suda u Vranju, predložena je za predsednika ovog suda. Potvrđeno je OK Radiju. Ovu odluku Visoki savet sudstva doneo je na sednici i utorak i ona će biti prosleđena Skupštini Srbije na usvajanje. Pored Dragane Ilić-Marković, kandidati za ovu funkciju bili su i Saško Aleksandrić, Tatjana Mihajlović-Jovanović i Nada Čović, sudije Višeg suda u Vranju, kao i Nebojša Stojičić, sudija Višeg suda u Leskovcu. Sudeći po ovoj odluci, Visoki savet sudstva Viši sud u Vranju će dobiti predsednika nakon 7 godina funkcionisanja u VD stanju. Ovakvo stanje traje od 2009. godine, kada sadašnji vršilac funkcije Dragan Stevanović nije reizabran na poziciji predsednika. Pre toga, VD stanje u Višem sudu trajalo je i u periodu od 2001. do 2005. godine. Visoki savet sudstva u tri navrata nije dao zeleno svetlo kandidatima za predsednika Višeg suda u Vranju, sa obrazloženjem da ni jedan od njih nije ostavio utisak na komisiju Visokog saveta sudstva da može sa uspehom da rukovodi ovom sudskom instancom. Poslednji neuspešni konkurs sproveden je u novembru prošle godine. Sadašnji vršilac funkcije predsednika Višeg suda u Vranju Dragan Stevanović odustaje od kandidature budući da mu se bliži odlazak u penziju. Interesovanje za dobrovoljno služenje vojske je veliko, a do sada je prijavljeno više od 400 kandidata za decembarski rok,
od čega je 15% devojaka. Portparol Ministarstva odbrane, kapetan korvete Jovan Krivokapić, rekao je Tanjugu da svi zainteresovani još uvek mogu da se prijave, a informacije su na sajtu ministarstva. Dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem od decembra će trajati 6 mjeseci umjesto dosadašnje 3, pri čemu će dobrovoljci dobijati novčanu naknadu i imati mogućnost da budu primljeni u profesionalnu vojnu službu. Novi način služenja vojnog roka podrazumeva da prva 3 mjeseca vojnici prođu kroz osnovnu i specijalističku vojničku obuku, dok će posljednje 3 provesti u jedinicama, uvežbavajući zajedno sa profesionalnim vojnicima. Od decembra ove godine Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije počinju sa drugačijim modelom dobrovoljnog služenja vojnog roka. Do sada služenje vojnog roka sa oružjem po principu dobrovoljnosti trajalo je 3 mjeseca, a od decembra ove godine trajeće 6 mjeseci. U pitanju je koncept koji podrazumijeva 3 mjeseca osnovne vojničke i specijalističke vojničke obuke, dok će posljednja 3 mjeseca vojnici provesti u jedinicama uvežbavajući zajedno sa svojim kolegama profesionalnim vojnicima. Za sve momke i devojke koji se dobrovoljno prijave za služenje vojnog roka sa oružjem u trajanju od 6 mjeseci od decembra ove godine, predvidjeli smo i različite benefite. Jedan od njih svakako su i veći novčani iznosi koji će se dodeljivati svim vojnicima na dobrovoljno služenje vojnog roka. U prva 3 mjeseca oni će biti oko 10.000 dinara, u 4. mjesecu bit će oko 15.000 dinara, u 5. 20 i u 6. mjesecu 25.000 dinara. Također imamo jasne naznake i da postoji mogućnost da se određeni broj vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka kasnije primi u profesionalnu vojnu službu. To će biti praksa sada da ćemo birati najbolje. Također birat ćemo i momke i devojke koji su pre odslužili vojni rok sa oružjem od 2011. godine do danas i nastojat ćemo da primamo sve veći broj profesionalnih vojnika, da primamo vojnike u svojstvu profesionalnog vojnika u Vojsku Srbije. Vranje je primjer kako se na dobar način komunicira sa predstavnicima nacionalnih zajednica. Rekao je Peco Risteski, predsjednik izvršnog odbora Udruženja Makedonaca, Goce Delčov. On dodaje da je saradnja između zemalja Srbije i Makedonije na visokom nivou, ali da postoje stvari koje još uvijek nisu regulisane. Također, podsjetio je da i ove godine Udruženje Goce Delčov organizuje Makedonsko veče, zabavu koja se u Vranju organizuje od 2005. godine. 11. po redu Makedonska večer koju organizujemo i ovog puta po tradiciji organizovat ćemo je 28.10. u restoranu A2 sa početkom od 20.00. Na ovoj Makedonskoj večeri pokušat ćemo da i ovaj put da na neki način prezentujemo za to vreme koje se vrlo kratko može prezentovati našu kulturu, tradiciju, običaje, a posebno makedonsku muziku koja je itekako tražena na ovim prostorima. Ono što je bitno, žao mi je, ali se ponosim time, da po prvi put smo karte za to veće sve rasprodali. Znači, restoran je prepun, odjev je toliko veliki, čak imamo na stand-by, na čekanju, još negde oko 30 do 50 ljudi praktično mole da uđu, pa makar stajali u tom restoranu. Desilo se nešto kod naših sugrađanina, desilo se, znači, ovo Makedonska večer nije samo za udruženje, jeste za članove, međutim je za sve naše prijatelje, za naše sugrađane, biće gostiju od Makedonije, gde je ovaj put posebno kumano želi da dođe. Ne znam na koji način, evo sinoć sam imao jednu, da ne kažem, toliko me jedan čovjek molio, pa makar stajao u šank i tako dalje. Prodali smo 10 karata sinoć, tih zadnjih koji su bili. Kumanovo će nam biti prisutno zahvaljujući kumi koja je iz Starovna Goričane, da li je ona povukla ili ne znam, negdje oko 50 ljudi nam dolaze zajedno sa gradonačelnikom Milovanom, će doći ovaj iz Starovna Goričani.
Udruženje Makedonaca Goce Delčev postoji od 2005. godine i aktivno organizuje aktivnosti u cilju očuvanja makedonske kulture i tradicije, kao i održavanja saradnje između dve države, Srbije i Makedonije. Inače, na teritoriji Pčinjskog okruga trenutno živi oko 1080 pripadnika makedonske nacionalne zajednice. U okviru programa 36. Borinih pozorišnih dana, juče je na sceni Doma vojske izvedena predstava Perikle Vilijama Šekspira. Predstava je rađena u produkciji Šabačkog pozorišta, a režiju potpisuje Nikita Milivojević. U okviru 36. borinih pozorišnih dana juče je na sceni Doma vojske izvedena predstava Perikle Vilijama Šekspira. Predstava je rađena u produkciji Šabačkog pozorišta, a režiju potpisuje Nikita Milivojević. To je ujedno bila i poslednja predstava 36. borinih dana i bez dileme se može reći da je najbolje ostavljeno za kraj. Sudeći po utiscima publike i dugom aplauzu koji glumce vraćao na scenu više puta, Šabačko pozorište se vranjskoj publici predstavilo na najbolji način. Inače, Perikle je među najređe igranim Šekspirovim tekstovima i ovo je prva srpska produkcija ovog komada. Danas, poslednjeg dana manifestacije, ljubitelji pozorišta imaće priliku da u 18 sati prisustuju javnom scenskom čitanju teksta Ilustrovana enciklopedija nestajanja u režiji Juga Đorđevića, a potom u 20 sati i dokumentarnom filmu o životu i radu glumice Mire Stupice, nakon čega će 36. borini pozorišni dani zvanično biti završen. U galeriji Narodnog muzeja u Vranju sinoć je otvorena izložba slika Nasleđe prošlosti slikara iz Vranja Mite Ristića. Izložbu je otvorio Dragan Nedeljković, zamenik ministra kulture u vladi Republike Makedonije, koji kaže da je otvarao brojne izložbe, ali je posebno zadovoljstvo biti među svojima i otvoriti izložbu umetnika poput Mite Ristića. Mita Ristić, slikar iz Vranja, kaže da je inspiraciju dobio zahvaljujući mestima gde su nažalost bačene stare stvari koje propadaju iz ujedanje moljaca. On je ovim ciklusom koji ima oko 40 slika želeo da deluje na posmatrače kako bi ovakve stare stvari sačuvali i zaštitili. Rodila se ideja da ja odradim ovaj ciklus koji ima oko 40 slika i da pokušam da delujem ako mogu na posmatrača, jer verujem da svako u svom domaćinstvu ima nešto slično, da delujem da pokuša da to zaštiti i da sačuva. Zaista je to vrlo interesantno. Ja imam sopstveni izraz, sopstvenu tehniku u slikarstvu, što mi je dozvolilo da ja to tako i odradim. I evo, to je na neki način to što sam ja učinio, vidjet ćemo, ima veliko interesovanje. Slike rađene oslikavanjem lanenih tkanina i kombinacijom ulja na platnu čine svojevrsnu etnografsku građu. Autor koristi pretežno crvenu boju. Ristić kaže da je interesovanje veliko i da će izložba slika Nasleđe prošlosti nakon Vranja biti postavljena i u Generalštabu u Beogradu, a ponude stižu i od galerije iz Makedonije, Bugarske i Rusije. Izložba će biti otvorena do 15. novembra. Internacionalni karate turnir Bushido Cup 2016 juče je održan u Leskovcu. Učestvovalo je 30 klubova sa 300 takmičara iz Srbije, Makedonije i Crne Gore. Iz karate kluba Vranje učestvovalo je 17 takmičara u kategorijama kata i borbi. Vranjski karatisti osvojili su 7 zlatnih, 5 srebrne i 4 bronzane medalje. Najbolji takmičar iz Vranjskog kluba bila je Merilinda Pejčić.
Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Infopuls. Više informacije i na našem sajtu tvinfopuls.tv. Hvala vam na pažnji i prijatno.